Republika Srpska je posljednjih 8 godina udvostručila bruto društveni proizvod. Ove godine očekuje rast od 3%. Ovo je u Beogradu na ekonomskom samitu Srbije poručio predsjednik Milorad Dodik. Strane investitore pozvao je da ulažu u Srpsku koja ima izuzetne potencijale. Želimo da modernizujemo naš privredni i poslovni sistem. Preduslov za ulaganje u Srpsku i zemlje regiona jeste očuvanje stabilnosti, naglasio je Dodik. Ekonomski samit prilika je da se razmotre procesi u regionu gdje Srpska predstavlja značajan ekonomski potencijal. Najveće investicije očekuju se u oblastima energetike i infrastrukture. Mi razgovaramo s Kinezima oko izgradnje ostalih dionica autoputa kao i o izgradnji nekih dodatnih energetskih objekta, prije svega termoelektrane u Gačku i hidroelektrane Buk Bijelo, koju čekamo godinama da otpočnemo izgradnju. Hidroelektrana Buk Bijelo je jedna od najvećih energetskih hidropotencijala u ovom dijelu Europe, bar što se tiče mogućnosti. Jedan od problema u razvoju Srpske i ostalih zemalja regiona je nedostatak financijske podrške realnom sektoru, ocijenio je Dodik. Saradnja Srpske i Srbije je na najboljem nivou do sada i svi dogovoreni projekti realizovani su ili su u fazi realizacije. Srbija je veliki investitor od ranije u privatizaciji Telekoma, ali mnoge kompanije rade na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Naš najznačajniji potencijal jeste razvoj saobraćajne infrastrukture i mi razgovaramo sa nekim kompanijama na tom planu. Jedan od najvažnijih projekata Srpske i Srbije je izgradnja mosta Ljubovija-Bratunac, koji treba da bude završen sljedeće godine. Čekamo taj posljednji stup da se stavi i da se most spoji, da sljedeće godine imamo dakle i saobraćajnicu i dakle i za automobile i za ljude. Preduslov za investicije je i stabilnost u regionu. Ako nema političke stabilnosti, pa makar i u jednom delu ovog regiona, to znači da čitav region neće biti privlačan za investicije. To znači da ćemo umjesto tema koje se tiču našeg povezivanja, da ćemo se baviti nekim temama iz prošlosti. Kada je riječ o infrastrukturi, Srpska ima velike planove, rekao je Dodik. U protekle 2 godine izgrađeno je oko 70 km autoputeva, a naredne godine bit će puštena dionica od 36 km autoputa Banja Luka-Doboj, koja u budućnosti treba da poveže Banja Luku sa Bijeljinom i Srbijom. Drugi krak autoputa vodi ka moru, od Banja Luke preko Kupresa do Splita.